Dragi gledalci, kao što sam najavila i na samom početku našeg druženja, u našem gradu krajem januara počeo je sa radom kickboks klub Koloseum, koji je za veoma kratko vrijeme ostvario zapažene rezultate. Tim povodom ovoga jutra naši gosti su Stefan Radmilović, Đorđe Dragović, Matija Vulović, članovi ovoga kluba. Dobro jutro i dobrodošli u studio Herceg Televizije. Dobro jutro. Evo za početak našeg razgovora, voljela bih da se predstavite našim gledaocima i da nam kažete kako ste se zapravo odlučili na ovaj sport. Dobro jutro, ja sam Matija Vulović. Na ovaj sport sam se odlučio tako što me zanimaju prije svega borilačke vještine. Naravno, prije svega borilačke vještine su tu da nam poboljšaju koordinaciju pokreta. Naravno, možemo pored toga dobro dođu da se i odbranimo u raznim situacijama, naravno i zbog sportskog duha, zanimaju me takmičenja kao i osvajanje medalja. Svaka čast, dobro jutro momci i vama, da se evo i vi predstavite našim gledalcima. Dobro jutro, ja sam Đorđe Dragović, bavim se borilačkim vještinama, evo aktivno ima pola godine. Na prvo takmičenje sam otišao prije mjesec dana, vratio se sa puno iskustva i drago mi je što sam uopšte ušao u ovaj svijet. Drago i nama i nadamo da ćete nastaviti tom putanjom i da ćete biti zaista uspješni sportisti. Dobro jutro i tebi. Pa ušao sam, da kažem, iz neke zanimljivosti u ovaj sport i jako je zanimljivo i veoma zabavno. I jako volim trenirati. I otišao sam na dva takmičenja i bilo je veoma super iskustvo, sjajno. Evo, kao što smo rekli u samoj najavi, klub je osnovan relativno, da kažemo, skoro i mlad je klub. Pa evo da čujemo kako ste generalno organizovani, kako se i kada održavaju treninzi. Pa, treninzi se održavaju 3 puta sedmično, ponedjeljak, srijeda i petak. Treninzi su vrlo zahtjevni, pogotovo za takmičare. Za rekreativce je odlično, mislim, da potroše na nešto svoje slobodno vrijeme. A takmičari također imaju skoro svaki dan trening. Sve to zaslužuje naš trener Davor Mijović, koji se izuzetno trudi da bi bili na što boljem nivou. Naravno, dolazili su i takmičari, to jeste predstavnici Srbije, koji su rekli da je ovo među najboljim uslovima u Bosni i Hercegovini naš klub. Evo, ovom prilikom pozdravljamo vašeg trenera Davora, s obzirom da nije imao prilike i mogućnosti da jutros bude sa vama, ali da kažemo, poslao je odlične predstavnike kluba. Evo da čujemo, rekao je tvoj kolega da su jako naporni treninzi. Zbog čega? Šta to učite na treninzima i da kažemo šta to učite generalno u ovom sportu pored samih vještina? Pa, treninzi jesu kompletni i teški, ali sve nam to doprinosi našoj tehnici i jačini i svemu što je potrebno. Naime, pa, tehnika nam je potrebna prvo da se savlada kako bi onda je iz treninga u trening dovršavali i što bolje je upraksirali u mečeve i sparinge i to što se toga tiče. A moram da vas pitati, da li ima možda predrasuda o ovom sportu, da je to ipak, da kažemo, samo neka borba, da ljudi ne vide možda neku širu sliku zapravo ovog sporta? Pa, to ima jako puno druženja, ne znam. I respekt i svaki put, takmičari, baš na takmičenjima. Gledam, svi kad završaju meč, svi se zagrle, baš bratski, da kažemo. Znači, jedno što mi vidimo, da kažem, u ringu, to je samo sport, ljudi moraju da shvate, tako je. Nakon toga je i druženje, i savjetovanje, i sve ono što nudi svaki sport. Ne razlikuje se ništa od ostalih. Evo, spomenuli ste i takmičenja, pa bih voljela malo da se osvrnemo i da li ste bili na nekim takmičenjima i na kojim i kako ste se to vi plasirali i kakva je generalna konkurencija bila? Pa ja trenutno nisam bio na takmičenjima zato što sad naš klub ulazi u savez boksa, ja sam se opredijelio za boks, ali naravno sad se spremamo da budemo na najvišem nivou, tako da planiramo da rad nekoliko amaterskih takmičenja pa preći čak i na profi boks. Evo da čujemo i vaše iskustvo. Rekli ste da ste bili prije mjesec dana na takmičenju. Vaše iskustvo, utisci, kako je to izgledalo, te borbe i kakva je bila konkurencija? Pa, takmičenje je bilo u Tešnju. Mi smo imali smještaj da bi odmorili prije samog meča. Vagu smo svi prošli uveče, tako da što se toga tiče nije bilo problema. Takmičenje je bilo
Odnosno, radili smo, ja sam radio kategoriju do 63 kila, u konkurenciji se imao jednog Makedonca i Bosanca. Radili smo dva meča, prvi protiv Bosanca koji sam dobio, odmah zatim nakon toga protiv Makedonca koji sam izgubio. Radili smo disciplinu kick light, što se bazira na bodovanje i na tehniku, a sa strane stavljamo snagu i jake udarce, gdje nema nokauta. Stvarno lijepih utisaka, dosta upoznali smo nove prijatelje, novi klub iz Herceg Novog sa kojima ćemo zajedno trenirati. Stvarno lijepih utisaka prvi put. Svaka čast, evo da čujemo, da li si ti možda imao prilike da se takmičiš? Da, ja sam išao sam dva puta na takmičenje. Prvi put je bilo to light kick u Sarajevu. Izveo sam drugo mjesto, imao sam tri borbe. A ovaj zadnji put kad sam sa njim išao, radio sam full kontakt disciplinu, to je disciplina u ringu. I imao sam tu jedan meč koji sam pobjedio i bilo je stvarno fenomenalno iskustvo. I ono, poslije toga baš mi se još više svidio ovaj sport i to mi daje motivaciju da nastavim da treniram, iskreno. Svaka čast. Ono što me također interesuje, vjerujem da interesuje i naše gledalce, ono što mi vidimo jeste kad uđete u ring i odradite tu borbu, ali dok idete iz svoje sale i slačionice do ringa, koje neke misli vam prolaze kroz glavu? To me interesuje. Baš svakako, no, ne znam. Pa ja se trudim da što više nekako se skoncentrišem na samu tehniku i na to, ne razmišljam toliko koliko će i šta će se tu desiti. Već ono što smo naučili i što smo trenirali, to da primijenimo i to je to. Postoji li određena doza straha? Naravno. Ali to je, tu vas sport uči da prevaziđete sve vaše možda neke nesigurnosti i strahove i kad uđete u ring da date zaista sve od sebe, je li tako? Da. Evo, voljela bih da čujem i neke možda vaše planove i aktivnosti u narednom periodu. Pa planovi naravno da se poboljšaju što više treninzi, da se dignu na najviši mogući nivo. Samim tim moj plan jeste da uđem u profi i boks. Svaka čast i želim ti da uspiješ i da istraješ u svom cilju. Da, nismo rekli onaj kako je takmičar za trenera. On može da trenira svaki dan. Jer dodatne treninge radimo i onda odmaramo većinom nedeljom. Tako da radimo 5-6 puta treninga nedeljno kad su takmičenja u pitanju. I još kad, ako bude lijepo vrijeme, trči se isto i tako da. Znači, treninzi su intenzivni, obuhvataju i kardio i snagu i tehniku i sve. Da. Svaka čast. Evo da čujemo i za vas neke vaše planove, ciljeve i aktivnosti u narednom periodu. Da li vas možda očekuje neko sljedeće takmičenje? Pa, nadam se. Pa, što se tiče kickboksa, o takmičenjima budemo obavješteni na vrijeme, mjesec i pol dana ranije, kako bi se mogli pripremiti za to takmičenje. U narednih mjesec i pol dva ne vjerujem da ima kickboks takmičenja, ali nastavimo da budemo na 60-70% svojih sposobnosti, pa prije takmičenja to povećamo na 90-100, kako bi se pripremili, to je to. Intenzivni treninzi vam ne ginu i narednih mjesec i pol dana, je li tako? Konstant. Evo i za kraj našeg razgovora, zaista zahvalila bih vam se što ste došli ovoga jutra da govorite za naš jutarnji program, da vam poželim puno sreće u daljem radu i nadam se da se vidimo sljedećom prilikom i da govorimo o vašim novim postignućima i uspjesima u ovom sportu. Hvala vam još jednom. Hvala i vama. A mi, dragi gledalci, sada idemo na kratak blok reklama, a nakon toga se slikom ponovo uživo vraćamo u studio Herceg televizije.